Znači, prvo pitanje, ponovit ćemo ga. Prvo pitanje je glasilo, nakon selama, kakav je propis o prodaji video igrice u kojoj igrač ima dva moguća izbora kraja igrice. Jedan kraj je sa sretnim završetkom, a drugi, ukoliko ga izabere, glavni lik biva ubijen, a u tom dijelu se pojavljuju scene nemoralnog sadržaja koje traju nekoliko sekundi. Da vas Allah nagradi svakim dobrom. Odgovor na ovo pitanje je sljedeći, da video igrice u ovom kontekstu, znači, dozvoli njihove upotrebe korištenja i preprodaje, možemo podijeliti, znači, na dvije vrste. Prva vrsta video igrica, znači, koje u sebi ne sadrži nešto što je oprično islamskim ili šerijatskim načelima, principima, propisima. Znači, video igrice koje ne sadrže u sebi nemoralne prizore, scene. Takve video igrice nema smetnje u njihovom korištenju, posjedovanju, kupoprodaji i sl. A naravno, tema je koristi i fajde od toga i koliko to treba udovoljavati djeci i tako dalje. To je stvar samih roditelja i njihove procjene i njihovog stanja. Druga vrsta igrica bi bile one koje u sebi sadrže određene prizore koje narušavaju islamski moral, koje su oprečne islamskoj akidi ili narušavaju ili neke druge principe, da ne nabrajamo redom, recimo da propagiraju kršćansku ili neku drugu akidu, ili da je ta igrica izgrađena na tome da je jedna strana, da su muslimanski teroristi i tome slično. Da ne nabravimo sve moguće mogućnosti. Uglavnom, ovakve igrice, njihova upotreba, korištenje, kupoprodaja kreće se između mekruha i harama shodno težini prekršaja unutar tih igrica. Sa strane njihove kupoprodaje, odnosno prodaje, zabrana prodaje takvih video igrica se prvenstveno vraća na zabranu potpomaganja u činjenju harama, kao što je došlo u kuranskom ajetu: wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, i nemojte se međusobno potpomagati u griješenju i neprijateljstvu, kao što je došlo u suri Maide, drugi ajet. Znači, na osnovu ovog ajeta zabranjeno je muslimanu da pomaže ili potpomaže nekog drugog muslimana ili nemuslimana u onome što je haram u islamu. A prodavati igricu u kojoj ima nemoralnih prizora, pa makar oni bili i kratki, znači pomagati tu osobu, potpomagati je u činjenju tog grijeha. Naravno, ovdje postoji mogućnost, ako je moguće ikako, da se ta scena skloni, izbriše, umakne i tako dalje, onda ne bilo smetnje u korištenju ostalog dijela. Međutim, ako je to nemoguće, to znaju ovi bolji koji se bave time, onda je u osnovi muslimanu nije dozvoljeno da učestvuje u širenju video igrica ili bilo kojeg drugog materijala u kojem ima harama. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje: assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Zbog čega ashab Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Musa al-Ešari, zbog čega ashaba Ebu Musa al-Ešari zovu ovim nastavkom al-Ešari, da li on ima veze sa nastankom kasnijeg novotarskog pravca Ešarija? Halal te ukoliko sam rekao nešto što ne treba, jer me ovo pitanje malo zbuni, Allah vas nagradio. Nadam se da je pitanje dovoljno jasno. Znači, ukratko pitanje bi glasilo, znači, da li ashab, poznati ashab Ebu Musa al-Ešari, zbog svog, znači, tog prezimena al-Ešari, da li on ima veze sa nastankom kasnijeg novotarskog šarijskog pravca u akidi,
odgovor na ovo pitanje je da ešarijski akidijski pravac skolastičarski ili ilmu kelam, on je nastao jel, u 4. stoljeću. Sama činjenica da on nastao u tom jel, stoljeću i da se vraća na Ebu Hasan el-Ešarija je dovoljan, jel, dovoljan odgovor da u stvari jel, sam Asab nema veze sa tim akidijskim mezhebom. Inače, jel, ashabi, sami ashabi nisu, nije potvrđeno da su iko od njih bili preteče, predvodnici, osnivači nekog, neke akidijske zablude, nekog akidijskog skretanja. Pa makar se na to pozivali i Sufije, i Mu'tezile, i Ešarije, i bilo ko drugi. Ono što je činjenica ovdje, kada već govorimo o Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu, a to je da je u stvari osnivač maturidijskog akidijskog pravca, da je on porijeklom, znači da se njegovo porijeklo vraća na, znači on je rođak od poznatog ashaba Musa el-Ešarija. Znači Ebu Hasan el-Ešari, znači on, znači on je Ebu Hasan Ali ibn Ismail, znači njemu je pravo ime Ali ibn Ismail, znači on je od potomaka Ebu Musa el-Ešarija, poznatog ashaba, rođeni u Basri 270. godine po hidžri. Znači to je Ebu Hasan el-Ešari, znači on je rođak od Ebu Musa el-Ešarija, poznatog ashaba, međutim sa strane akidijskog pravca nema veze sa njim, niti se može to, niti se taj akidijski pravac može vratiti na samog Ebu Musa el-Ešarija, poznatog ashaba, jer u stvari ešarijski akidijski pravac je vezan za ovog osnivača, kako ga naziva Ebu Hasan el-Ešarija. Na koji način, znači vrlo je bitna stvar da se zna da je Ebu Hasan el-Ešari, da on ima tri faze u svom nekom naučnom razvoju, u svom učenjačkom stadiju, u svom životu prošao kroz tri faze. Prva faza njegovog života se vraća na to da je bio učenik Ebu Alija Džubaija, poznatog šeha Mu'tezila. Znači Mu'tezilska akida, vjerovatno vam je poznate, čuli se za nju. Znači Mu'tezili su jedna sekta unutar islama, unutar muslimanskog umeta, koja je naveliko skrenula, otišla u dalalet od ehli sunne vel džemaa. Znači sam Ebu Hasan el-Ešari u početku svoga bavljenja učenjem, traženjem znanja i naukom je u stvari bio učenik od Mu'tezila, učio je od ovog poznatog Mu'tezilskog šeha Džubaija. Čak je došao na taj stepen da je postao njegov zamjenik, da je stekao njegovo povjerenje i da je bio predvodnik Ebu Hasan el-Ešari, znači onaj na koga se vraća Ešarije, je bio predvodnik Mu'tezila i to je trajalo 40 godina. Znači prvi 40 godina, prva faza, životna, naučna faza Ebu Hasan el-Ešarija, osnivača ešarijskog mezheba akidijskog, je to da je on bio Mu'tezila. Da bi nakon toga, nakon što je otišao, jel, bio 15 dana, proveo u itikafu, zatvorio se sam sa sobom, klanjao Allahu dželešanu, učinio istiharu i tako dalje, nakon toga je obznanio beraet. Znači, obznanio je da on ostavlja Mu'tezilsku akidu. Pa je onda nakon toga zauzeo jedan novi menheđ, koji se vraća na tumačenje, teviljenje šerijatskih tekstova po pitanju sifata prije svega,
na takav način iz razloga da bi se ti šerijatski tekstovi složili sa razumom, sa razumskim premisama, naravno koje su uzeti jel, mimo muslimana, takozvani ilmul kelam. Jel. U tom načinu pristupa tumačenju akideske tematike, Ebul Hasan Ešari je u stvari vraćao se na Abdullaha ibn Kullaba, znači u potvrđivanju sifata, potvrđivanju sedam svojstava Allahu Dželešanuhu, i to ti sifate potvrđuju Allahu Dželešanuhu ne na osnovu toga što su došli u kuranskim ajetima i hadisima, nego na osnovu što to razum prihvata. I te viljenje, znači tumačenje, ne po vanjskom značenju, o svi ostale sifate i tako dalje, i sve ostale druge stvari, jel, s tim da je Ebu Hasan Ešari bio mnogo bliže akide Ehl Sunne wal Džemaa od onih potonjih Ešarija koji su došli poslije njega, jel. Ovo je ta druga faza, jel. To je druga faza, i treća faza Ebu Hasan Ešari, da ne ulazim u detalje, jel, je faza u kojoj on jel vratio se na menheđ Ehl Sunne wal Džemaa u potvrđivanju Allahovih svojstava, pošto su to najizraženije stvari u kojima se oni razišli, i u svim drugim jel, akideskim pitanjima on je obznanio da se vraća na akidu imama Ahmeda ibn Hanbela, pa u tom kontekstu je napisao poznatu knjigu El Ibane An Usuli Dijane, znači to je naslov knjige, i nakon toga je napisao knjigu Meqalatu Islamiyin, poznata knjiga, veoma dobra i korisna knjiga. Uglavnom, ono što je bitno, znači da se naglasi to da je se Ebul Hasan Ešari u svojoj trećoj fazi, koju inače Ešarije današnje ne prihvataju i kažu da je izmišljena na njeg, da se on vratio na akidu Ehl Sunne wal Džemaa u potvrđivanju akideskih osnova i temelja onako kako su to tumačili učenjaci selefovog umeta. Naravno, jel, nakon njegove smrti nastali su njegovi učenici iz druge faze, i oni potonji poslije njih napravili su, znači Ebul Hasan Ešari nije uopšte napravio neka načela, neki poseban, on nije mezheb osnovao, nego su njegovi učenici nakon njega, drugi učenjaci koji došli, oni su napravili od toga svega što je on, na koji način to izlagao, napravili su taj mezheb ešarijski, pokušavajući jel, da ga učine naučnim. I naravno sa tim su oni još dublje produbili tu razliku, dubiozu između Ehl Sunne wal Džemaa i takozvanog mezheba ešarijskog, do te mjere da su vrlo bitne tri stvari Ešarije nakon Ebu Hasana Ešare, nakon njegove smrti, su se jel udaljili od onog na čemu je on sam bio, a to je da su se mnogo približili i skoro uzeli osnove ilmu kelama, potpuno se posvijetili sa njih. Zato se smatra Ešarije Maturidija da su skolastičarske sekte ili skupine, skolastičarski pristup tumačenju akideskih načela, znači koji je zasnovan na razumu, na aklu, na raciji. Također primakli su se muatezilima, oni protiv koji su objavili borbu i rat, prihvatili su mnoga načela od muatezila, i vrlo bitna stvar da su Ešarije jel, u svom daljem razvoju nakon smrti Ebu Musa Ešarije, da su ušli u sufizam, prihvatili sufizam, spojili se sa sufizmom, sa sufijskim tarikatima, tako da je sufizam sastavni dio ešarijskog mezhebu akidi. I naravno, jel, treća vrlo bitna stvar, to je da su ušli u filozofiju, izučavanje filozofije, pristupu mnogim akidijskim tematikama sa strane filozofije, i što se danas jel, u cijelosti može naći u ešarijskom akidijskom pristupu izučavanja imana, akide i sve što je vezano za vjerovanje u islamu, šerijatu. Uglavnom, odgovor, znači, konkretan na ovo pitanje je to da, u stvari, Ebu Musa Lešari, poznati ashab,
nema ni iz daleka, ni iz bliza nikakve veze sa mezhebom ešarijskim koji je nastao tek u 4. stoljeću od njegovog pretka Ebu Hasana el-Ešarija. Sljedeće pitanje glasi, samo da provjerim je li veza u redu. Aha. Sljedeće pitanje glasi, assalamu alaikum, alaikum selam, rahmetullahi wabarakatu. Da li mi je dozvoljeno putovati bez mahrema iz Visokog do Sarajeva, u zagradu udaljenost između njih je 30 km. Naravno, odgovor na ovo pitanje je vezan i vraća se na poznatu meselu, a to je jel, na kojoj udaljenosti prilikom putovanja, na kojoj musliman putuje, na kojoj udaljenosti musliman ili muslimanka postaju musafiri i kao musafiri dozvoljeno da koriste određene olakšice musafirluka poput kraćenja spajanja namaza, mršenja posta u Ramazanu i sl. Znači, odgovor na ovo pitanje se vraća na tu meselu. A sama ta mesela je na kojoj udaljenosti musliman postaje musafir. Učenjaci po ovom pitanju imaju otprilike opće poznata tri stava učenjaka. Prvi stav je, a to je ono na čemu su tri mezheba u svom zvančnom stavu mezheba, a to su Malikije, Šafije, Hanbelije. Oni su na stavu da je udaljenost na kojoj se krati namaz 48 milja, odnosno, pošto je jedan milj 1,8 km, to otprilike dođe neki 85 km. Znači, prvo mišljenje da je udaljenost nakon koje se krati namaz kada musliman prevali 85 ili više kilometara. Znači, a onaj ko putuje na udaljenost koja je manja od 85 km, znači nema pravo da, nije musafir, nema pravo da koristi olakšice musafirluka. Znači, ovo je stav tri poznata mezeva, Malikijskog, Šafijskog, Anbelijskog, a između ostalog prenosi taj stav od Ibn Omera, Ibn Abbas, radijallahu anhuma, i od nekih drugih učenjaka da ne nabrajamo. Uglavnom, njihov najjači dokaz ovog stava učenjaka je da u stvari da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od hadisa od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, kaže: o stanovnici Mekke, ne kratite namaz na udaljenosti manjoj od 4 buruda. A 4 buruda su 48 milja, što otprilike 85 km. Ono što je bitno za ovaj hadis bilježi da Darekutni i Bejheki, međutim hadis je munker, to je veoma slab, oko čega nema razilaženja među hadisima, i tako da ne može biti dokaz po ovom pitanju za koji se može uzeti. I ono još na što se vraćaju u ovom stavu ova tri mezeba, to je ono što se prenosi od Ibn Omera i Abdullah ibn Abasa, da su oni kratili namaz i mrsili post na udaljenosti od 4 buruda, odnosno na otprilike više od 80 km, 85 km. Ove predaje od njih dvojice bilježi Buhari u svom sahihu, ali ne kao sahih predaje, nego takozvani hadisi muallekat, hadisi bez seneda ili sa nedostatkom u senedu. Znači, spominju se neke ravije u senedu, a nema kompletnog lanca prenosilaca. Uglavnom, oko ovih predaja ima razilaženja. Neki učenjaci smatraju da su ove predaje od ova dva ashaba, znači da su prihvatljive, drugi smatraju da ima u njima slabosti. U svakom slučaju, iako bi uzeli da su one prihvatljive, da su vjerodostojne, to su stavovi dva ashaba. S druge strane, imamo stavove drugih ashaba koji nisu bili na tom stavu, poput Abdullah ibn Mas'uda i mnogi drugi ashaba, koji su imali drugačiji stav po pitanju kada se krati, kada, na koji udaljenost musliman postaje musafir. Pa tako je kada sa sahabi raziđu nekom meseli, jedan ima ovaj stav, drugi ima drugačiji stav, njihovi stavovi nisu dokaz jedan protiv drugog, nego se mora daš neki drugi dokaz mimo njih, odnosno vrat na hadise poslanika da bi se po tom pitanju presudilo. Drugo mišljenje, također poznato mišljenje, opće poznato mišljenje, je ono na čemu su Hanefije. Poznato je na tome hanefijski mezeb, a to se prenosi također od Abdullah ibn Mas'uda, od Šabija, Neha i Sevrija, a to je da udaljenost na kojoj je musliman postaje musafir je u stvari
to je 3 dana i 3 noći devinog hoda. Udaljenost znači od 3 dana i 3 noći devinog hoda, a u stvari to je udaljenost kad je prevedemo kilometre otprilike 150 km. Znači po hanefijskom mezebu do 150 km ko putuje ne krati se namaz, niti se koristi olakšice tek nakon 150 km, 150 ili više od 150. Oni ovo temelje na vjerodostojnim hadisima, a između ostali od hadisa, to je hadis koji se prenosi od Abdullah ibn Omera, znači hadis mutefekun alihi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tusafil mar'atu illa salata layalin thalathata ayamin", kaže, žena ne putuje 3 dana, illa ma'azi mahrem, osim sa mahremom. Znači, žena neka ne putuje 3 na udaljenost, znači 3 dana hoda, osim sa mahremom. Znači, to je jedan od mada ovaj isti hadis, znači došao od nekoliko ashaba, u njemu ima da žena ne putuje noć i dan osim sa mahremom, u drugom rivajetu od drugog ashaba da žena ne putuje jedan dan osim sa mahremom, u trećem rivajetu da ne putuje 2 dana, 2 noći sa mahremom. Tako znači da sav ovaj dijapazon mogućnosti od noći, dana, dvije noći i 3 dana, 3 noći je došlo u hadisima, s tim da su Hanefi izabrali ovo sa 3 i uzmaju kao dokaz zašto, kažu jer to je najviše što je spomenuto i to je najsigurnije, a ovo ispod 3 dana nije sigurno. I dokazuju sa hadisom također potiranja, uzimanja mesha za musafira, da ne treba da potire, jel? Da je musafiru dozvoljeno, kao što je došlo u hadisu mutefekun alejhi, da potire po mestvama 3 dana i 3 noći, s tim jel, da odgovor, na ovaj hadis, jel, da, na ovaj drugi, jel, za mes, da hadis apsolutno ne govori uopšte na udaljenost na koju čovjek postaje musafir, tako da ne može biti direktan dokaz po ovom pitanju. A što tiče ovog prvog hadisa, iako je mutefek alejhi, znači hadis sam, pošto im spomenuto i dan i noć, i 2 dana i 2 noći, i 3 dana i 3 noći, jel, u tom samom jel, hadisu nije spomenuto, nije navedeno jel, da znači da nije navedeno da je to granica, znači ispod koje žena ne može. Ako kažemo je granica ispod, znači imamo dan, imamo noć, pa imamo 2 dana, 2 noći. Tako da znači sva ta razlika koja je došla u hadisima, razumije se da nije ciljano, nije da se u hadisima ne misli direktno na određenu udaljenost, nego se misli znači da žena koja putuje, znači koja putuje, a obično su ljudi prije putovali jel, ili na jahalcama ili pješe, pa su putovali duže, jel, da na takvim znači gdje putuje, gdje na neku, u neko udaljeno mjesto, da ona ne treba da putuje bez mahrema. Znači samo ti razni rivajeti u ovom hadisu ne idu u prilog dokazivanju hanefija. Treće mišljenje je stav zahirijskog mezeba, a koji su između ostalo izabrali Ibn Tejbije, no kao i mnogi drugi savremeni učenjaci, a to je da musafir postaje znači da putnik postaje musafir, ima pravo da koristi olakšice i ostalo na udaljenosti koja, kaže šerijatski, nije određena, nego se vraća na to, vraća se na to, na putovanje koje se može nazvati, smatrati putovanjem, da na tom putovanju čovjek krati namaz i koristi druge olakšice. Na čemu zasnivaju ovo učenjaci koji zastupaju ovaj stav? Kažu zato što, kaže, u šerijatskim tekstovima nije došlo određeno, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko putovao dok je bio poslanik, dok je došao obavljati toliko putova, da nijednom, nije prenešena nijednom hadisu da on tačno precizirao na kojoj udaljenosti, nakon koje udaljenosti smo musafiri, a ako putujemo manje od te udaljenosti da nismo musafiri. Kaže, tako da takav hadis nemamo. Znači da je to prepušteno, da to znači da je putovanje, riječ putovanje, putnik, prepušteno znači urfu, običaj, šta se u običaju kod ljudi, šta se kod ljudi smatra da je neko na putovanju, na kojoj udaljenosti.
Allah zna najbolje ovo treće mišljenje ipak najbliže ispravnom, jer za ova prva dva nisu nam došli direktni i precizni argumenti koji presuđuju po tom pitanju. Odnosno, kao što kaže Ibn Hadžer, je najispravniji hadis po ovom pitanju koji je došao, koji je bilježen Muslim u svom sahihu, je hadis koji prenosi Enes radijallahu anhu, u kom kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi izašao na udaljenost, kaže, od 3 milje, ili kaže 3 ferseha, pojasnit ćemo šta je to, da bi klanjao 2 rekata, znači kratio bi namaz, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kratio bi namaz kada bi izašao na udaljenost od 3 milje. 3 milje znači otprilike 5,5 km, a ravija hadisa je imao nesigurnost da li je, što prenosi, da li 3 milje ili kaže 3 ferseha, a 3 ferseha otprilike negdje nešto više od 16 km. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi izašao na tu udaljenost, on bi kratio namaz. Kaže Ibn Hadžer, ovo je nešto najvjerodostojnije što je prenešeno po ovom pitanju. Po pitanju toga Musafirluka, i Ibn Hadžer je odbio tumačenje tu da se po tim misli da je tada počinjao sa kraćenjem jer je Musafir. Ne, tako nije došlo u hadisu. Uglavnom, Allah zna najbolje, najispravniji stav je to da u šerijskim tekstom nije određena konkretna udaljenost, da je nakon te udaljenosti, ako je prijeđe više od te udaljenosti, da je čovjek musafir, ako je manji od njih, da nije musafir, odnosno i čak je tu i neprihvatljivo, jel? Zaista neprihvatljivo da se za neko kaže koji je putovao 85 km ili više, 2-3 km, da je musafir i on koristi olakšice, a neko koji putuje na udaljenost 84 km, 83, da on već nije musafir. Jel? Baš ta razlika u kilometar 2-3, da jednog čini musafir, a drugog ne čini musafir. Jednom daje olakšicu, drugom ne daje olakšicu. Tako da to zaista neprihvatljivo, jel, sa strane, jel, i razuma, jel, i zdravije pameti. Mada, jel, mnogi naginju tome, kaže da kažu, ja više volim da je to precizirano, jel. Kako ću ja znati, jesam musafir, nisam musafir, to nije moje osjećanje. Tačno, to se ne vraća na osjećanje. Pitanje kada je neko sebe može smatrati musafirom nije stvar osjećanja, nego stvar stvarnosti činjenice. Da li na toj udaljenosti kada otputuje, da li se to može ubrajati u putovanje, da je otputovao negdje iz svog mjesta i da nije u istom stanju kada boravi u svojoj sredini. Helene se da ne duljim oko toga, da ne bi ispalo filozofiranje. Znači, ako izaberimo ovaj stav, treći stav učenjaka, a to je znači da, kao što sam malo prije već rekao, jel, da udaljenost na kojoj se krati namaz i koriste druge olakšice nije određena u šerijatskim tekstovima, nego svako putovanje koje se može nazvati i smatrati putovanjem, dozvoljeno da se u toku tog putovanja, jel, koriste olakšice musafirluka. Konkretno kada to spustimo i vratimo na ovo pitanje, jel, mi možemo, nema smetnje u stvarnosti da za nekog bude putovanje, smatra sebe musafirom ako putuje 30-40 km od svog mjesta življenja, dok za nekog drugog tek kada putuje 70-80 km smatra se musafirom, putnikom, dok za manje od 50 ne smatra se. Znači, to da se vraća na samu osobu nema nikakve smetnje u šerijatu, jel. Da neko kaže, da neko duže kaže mora se to precizirati, ne mogu biti jedan i musafir, drugi nije. Može biti, jel, ako je nešto prepušteno u šerijatu i nije određeno, precizirano, da neko dođe precizira, burum neka dođe sa dokazom. Burum neka dođe sa dokazom da je 85 km više od toga musafir ili 150 i više od toga musafir, a ispod toga nije, jel. Odnosno šerijatski argumenti ukazuju na kontra tome, jel. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kratio i kada bi jel, putao 16, više od 16 km, kada bi izašao iz Medine više od 16 km, on bi već kratio namaz. Helenejse, ja mogu i reći, jel, konkretno za sebe lično, recimo ja iz mjesta gdje živim u Zavidovićima, za sebe lično govorim, pošto sam izabrao da je najjači stav, ovaj treći stav učenjaka, da recimo ja kada putujem u obližnje gradove kao Bozuća, kao veće selo, koji su na udaljenosti 20-30 km,
25 i tako dalje, u ta mjesta kada putujem, kada idem, ne smatram se musafirom, niti koristim olakšice musafirluka. Dok kada putujem u Zenicu, u Tešan, Zenici kod udaljena 50 km, u Tešan kod udaljen oko 45-50 km, u Travnik koji je udaljen više, 70 km, Sarajevo, u Tuzlu kada putujem, smatram se musafirom i koristim olakšice musafirluka. Znači, to je moja procjena kada sam u stanju putovanja, kada nisam. Znači, sam konkretan odgovor na ovo pitanje, ja ne bi presuđivao sa svoje strane, jer za nekog može zaista biti kada otputi na udaljenost od 30 km, tu gdje je otputao, da se osjeća i smatra da je na tom mjestu, da u stvari musafir, da je putnik. A dok za nekog drugog, jel, da u takvom istom stanju, jel, on ne vidi sebe kao musafira, kao putnika. Tako da, jel, po ovom pitanju ja ne mogu dati konkretan odgovor za neku drugu osobu, nego ona treba sama svoje stanje da preispita. Naravno, ali ne da danas sebe smatra da kada ide u Sarajevo na udaljenost koji je daleko 30 km, kad odgovara toj osobi, onda je musafir, kad odgovara nije musafir. Nema tu poigravanje sa šarijatskim propisima. Znači, ako bi ova osoba, recimo ako je u pitanju, jel, žena, ako bi putuje u Sarajevo i smatra da ona u Sarajevo se ne osjeća kao putnikom i kao musafirom, za nju to nije putovanje, ako je u pitanju žena, jel, ona nema potrebe, jel, ako znači na toj udaljenosti u Sarajevu nije putnik, ona nema potrebe da ima mahrema uza se. Dozvoljno da putuje bez mahrema, svejedno vozila ona lično auto ili išla sa nekim drugim prijevoznim sredstvom. Znači, nema potrebe da ima mahrema. Međutim, ako sebe smatra da je musafir, da je na putovanju, onda mora, jel, treba da putuje sa mahremom. Mada je, jel, Allah zna najbolje prilične, jel, da na toj udaljenosti ipak, jel, za naše okolnosti, za našu sredinu, jel, da se čovjek ili osoba, žena, ne bi trebali smatrati musafirom, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže Selam Loverkatu, šta odjeća mora pokrivati da bi se mogao učiti Kur'an? U zagradi, da li moram pokriti kosu? Džezakallahu. Odgovor na ovo pitanje, naravno, vraća se na poznatu meselu, a to su, jel, adabi učenja Kur'ana. Kod nas čak, jel, prevedena, čini mi se, prevedena knjižica od imama Nevevija, koja govori o adabima učenja Kur'ana. Uglavnom, učenjaci, jel, u mnogim knjigama, na mnogim mjestima govorili o toj temi. Neki učenjaci, kad govorite o temi, govore lijepo je ovo, lijepo je ono, lijepo ono. Neki kažu sunnet je ovo, sunnet je ono. Helem Neise, uglavnom, za mnogi stvari koje se navode, jel, u ovom kontekstu, jel, nema direktnog, čak često ni indirektnog dokaza koji kazuju da nešto, jel, da je nešto sunnet i da je nešto lijepo. Jel. Znači, za nešto lijepo, postavlja se pitanje šta se podrazumije po tim lijepo. Da li to znači lijepo, odnosno sunnet mustehab, ili lijepo onako nekom se to čini lijepim, nekom drugom nije lijepo. Jel? U svakom slučaju, uglavnom, prije što govorim konkretno na ovo pitanje, učenjaci kad govore o adabima učenja Kur'ana, oni navode, jel, da od adaba učenja Kur'ana, da čovjek ima prije nešto da počne Kur'an učiti, da pročiti svoj nijet, zašto uči, da ga uči radi Allaha dželešanu, radi sevapa, radi dženeta. Također da adaba učenja Kur'ana, kaže, je taharet, odnosno da bude u čistoći, da bude pod abdestom, znači to je mustehab. Također, jel, da se koristi misvak, odnosno da se očisti zube, to je mustehab, mada ne znam, jel, konkretan, jel, hadis koji ukazuje na to, da je to mustehab. Također, od adaba koje navodi učenjaci je da se prouči, jel, istiaza, takozvana, jel, euzu billahi mine šejtanir rađim, kao što je došlo, jel, u kuranskom ajetu, وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. I kaže, a kada učiš Kur'an, ti traži utočište
kod Allaha od prokletog šeitana. Ili kao što je prešeno poslanika sallallahu alaihi sallam, kaže: A'udhu billahi sami'il alimi min šeitanir rajim min hemzihi wa nefhihi wa nefthihi, i tako dalje, što je poznato. Jel, uglavnom učenjaci kada govori o adabima učenja Kur'ana navode i izgovaranje bismile, s tim jel, da li se bismila uči na samom početku svake sure kao što je došlo u Kur'anu, ili prilikom bilo kojeg učenja gdje god da se otvori jel, mushaf i da se počne učiti, da treba i audu i bismilu proučiti. Jel, oko toga jel, ima govora kod učenjaka, ono je bliže jel, da se auda uči prilikom, znači da se auda i bismila uči na početku, jel, na početku prije početka samog učenja Kur'ana uopćeno, jel, a ne svaki put kako treba nešto da proći, ako se prekine pa svaki put audu bilah ne šetan na džim, bismillah na andrajim, da tako nešto jel, nije poznato da ima jel, da ima dokaz koji kazuje na to, jel, odnosno što, ono što je prenosio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je navodio kuranske ajete u određenim hadisima, kada nešto govori pa navede kuranske ajete, nije navedeno prije tog kuranskog ajeta da on proučuje audu i bismilu. Meni nije poznat hadis u kojem je tako nešto došlo, nego se navede odmah ajet. A znači, ovo govorimo, znači kada čovjek se posveti, hoće posebno da uči, jel, da uči Kur'an, da uči iz Kur'ana. Od aba koje navodi učenjaci je svakako i da se uči Kur'an po tertilu, neki kažu po težvidu. Po tertilu znači da se uči znači polahko. I čak kaže bi tefhim. Šta tefhim? Znači da muškarci uči sa muškim glasom, da ga ne ženska s tim. Znači da bude malo grublji muški glas. Bar tako navodi učenjaci, ili vraća na kuranske ajete, vratil Kur'ane tertila, i ti uči Kur'an sa tertilom. A od tertila je to, jel, da se uči, jel, sa jasnim glasom, bez umiljavanja, umekšavanja, s tim da treba uljepšavati, jel. Od adaba učenjaci navodi, jel, i da je mustehab, da muslimani, jel, da se okupljaju, da okupe radi učenja, izučavanja Kur'ana, kao što došlo u vjerodostojnom hadisu, jel, koji bilježi Tirmizi, majtema qaumin fi baytin min buyuti la, neće se okupiti na, jel, ljudi u nekoj kući od Allahovi kuća, je tlun kitab Allahu je tada rasunehu bejnehum, kaže da uči Allahovu knjigu i da je međusobno proučavaju i izučavaju, ila nezelet alihim sikine, wa gašijet humo rahme, wa hafet humo melaikete, wa dakar humo Allah fime inde, a da i neće, kaže, jel, da i neće se spustiti smirenost, da i neće prekriti rahmet, milost, i da neće, jel, da i neće spustiti se meleci i spominjati, da i Allah neće spominjati kod onih koji se hvali sa njima pred melecima. Također od adaba učenja Kur'ana je učenja Kur'ana sa uljepšanim glasom, hasinul Kur'an bi asvati, kao što došlo u vjerodostojnom hadisu, uljepšavajući svoj glas, ili kao što došlo u hadisu, je lejse minna men lem yataghanna bil Kur'an, nije od nas onaj ko sa uljepšenim glasom, znači nije od nas onaj koji nauči Kur'an sa uljepšanim glasom. I drugi hadis kojima došla je pohvala da se uči Kur'an sa uljepšanim glasom. I tako dalje učenjaci, znači, navodili, da ne ide sve redom, jeli, uzeli to mnogo vremena, sve te adabe koje su učenjaci navodili, za neke imaju dokaz, za neke nemaju dokazi, konkretni, direktni i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo, da nisam uspio naći u nekoj ozbiljnijoj knjizi i kod nekog od ozbiljnijeg učenjaka da navodi da je od adaba, od lijepih adaba učenja Kur'ana, da za ženu, da žena pokrije glavu prilikom učenja. Znači nisam našao, a i da se nađe da je neko rekao, jel, za tako nešto, jel, nije mi poznato da ima argument u šerijatskim dokazima, znači nema potvrde u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti sahabijki, da je od suneta da žena kada, da žene ili žena kada uči Kur'an, da treba pokriti glavu.
odnosno da ako pokrije glavu prilikom učenja Kur'ana, da ima veći sevap i da je to mustehab. Za tako nešto nema dokaza i to nije ta. Čak je kod nas, jel, kod nas je praksa da se ide malo dalje od toga, jel, da žene su, ne znam odakle im to, da smatraju, jel, da kada one zajedno negdje uči Kur'an, pa ako su pokrivene, jel, da prisustvuju meleci njihovim halkama učenja Kur'ana, ako nisu pokrivene, onda one otjeraju meleke i ne prisustvuju. Što nema veze s vezom, jel, za tako nešto nema apsolutno dokaza i što nije tačno, jel, vezati pokrivanje glave sa učenjem Kur'ana za prisustvo meleka, ne prisustvo meleka, jel, za tako nešto, jel, treba imati argument, za tu tvrdnju, za to uvjerenje nema dokaza u šerijatu, odnosno ispravno je da je ženi dozvoljeno, da nema nikakve smetnje, da ona kada je, naravno, kada nije pred muškarcima, pred kojima se treba pokriti, Kur'an je otkrivene glave, raspuštene kose, našminkana i svejedno, jel, u kojem izgledu. Znači, nema smetnje da u takvom stanju, na takav način obučena da uči Kur'an, jer nije potvrđeno u sunnetu, u hadisima, znači, da je ženi mustehab da prilikom učenja Kur'ana pokrije glavu. Pa ako bi neko došlo i kaže, ali to je lijepo, Bog dođe sa dokazom da je to lijepo. Nešto da se kaže da u islamu lijepo i da je mustehab, treba imati dokaz. Što se tiče mahrame ili mahrame kod žene, žena nosi maramu zato da se pokrije od ljudi. Znači, ona pred muškarce koji nisi mahremi, ona pokriva glavu da je oni ne bi vidjeli, da bi sakrila, jel, svoje ukrase, svoju ljepotu. To je smisao njene mahrame. U namazu su došli posebni šerijatski argumenti koji obavezuju ženu da u namazu pokrije glavu. Ili drugi, i ostala stidna mjesta, jel. Dok sa druge strane, jel, mi nemamo dokaza da je ženi, jel, ako bi neko rekao, pa dobro, opet lijepo, jel, da žena prilikom učenja koja ona pokrije glavu, onda ćemo reći, pa dobro, zašto ne bi bilo lijepo da žena kada daje sadaku, da pokrije glavu, da ima maramu, ako dadne, jel, da ima veći sevap ako davanje sadake, daje sadaku pokrivene glave, ili ako udjeljuje zekat, da je mustehav da pokrije glavu, da ako posti, da žena prilikom čitavog posta mustehav da bude pokrivena, ili druge slične ibadete, jel, što zaista, jel, ako ćemo reći da je lijepo za učenje Kur'ana, a zašto ne bi lijepo i za ove, i ovo su ibadete, jel. Odnosno, hoću da kažem da u osnovi, znači, ako bi za nešto tvrdimo da je mustehab, da je lijepo, zato treba imati argumenta i osnova u šerijatskim tekstovima, a tako nešto za ženu nije potvrđeno. Znači, nije od suneta i reći da je lijepo da žena bude pokrivena prilikom učenja Kur'ana, a naravno, ako nije u prisustvu muškaraca, stranaca, za tako nešto, jel, nema potvrde u šerijatskim tekstovima, ili bar men nije poznao, da volio bi da neko to nađe, da navede, da nam argumentira. Allah zna najbolje. Peto pitanje, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže, kako treba postupiti ispravno kada odemo na džumu namaz i prije samog farza zateknemo žematlije kako klanjaju sunete. Uzarad na filu. U jednoj knjizi sam prošao da u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo na file prije džumanskog farza. Ukoliko možete pojasniti ovo pitanje, jer sam primijetio da određena braća sjedi dok ne počne hudba, a zatim klanjaju farz sa džematom, Allah vas nagradio. Odgovor na ovo pitanje je baš tako kako je došlo u pitanju, a to je da to što je pročito u jednoj knjizi da za vrijeme poslanika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo na file prije džumanskog farza. Znači, ne samo da nije tad bilo na filije, nego inače, jel, što se tiče džume, nije propisano da se klanja ono što je poznato kod nas u praksi, da se klanjaju 4 rekata prije džume namaza. Za tako nešto nema ni jednog hadisa koji kazuju na to. Ono što je potvrđeno da se klanja prije hudbe, a to je da kada musliman dođe, uđe u džamiju, mustehab mu je, po nekim učenjacima čak i vađib, mustehab mu je, što je bliže, znači, na džumhur učenjaka, da klanja 2 rekata, većinom učenjaka su mlači da je to tehijetul mešida, da klanja 2 rekata tehijetul mešida, pa onda tek sjedne.
na osnovu hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojim je došlo, jel da ko od vas dođe da na džumu da neka ne sjedne prije nego što klanja dva rekata, u jednom hadisu, u drugom hadisu kada je poslanik sallallahu držao hudbu, došao je ashab i sjeo, pa on njemu rekao jesi klanjao dva rekata, u toku hudbe mu rekao jesi klanjao dva rekata, kad nisam ustani kad je pa klanjao dva rekata. Uglavnom, ta dva hadisa ili više njih u različitim rivajetima govori o tome da je propisano, znači prije džume klanjati dva rekata tehijetul mešćida prije nego što se sjedi, ili ako čovjek zaboravi sjedni, pa onda poslije toga sjedi i ustani klanja. Došlo je također u drugim hadisima da nema smetnje, došlo je u drugim hadisima da nema smetnje, da nema smetnje da se klanja opća na fila prije džume namaza, odnosno prije hutbe, da se znači, klanja opća na fila, znači neko ako bi došao ranije prije hutbe, znači da klanja na filu koliko mu se otvori, koliko hoće, ali to je opća na fila, znači. Jer je došlo u jednom hadisu, vjerodostojan, jel, da onaj ko dođe u mešit prije džume namaza, ima taj sevap i kaže i klanja koliko mu se, jel, otvori, koliko hoće, ima tu i tu i tu nagradu. Znači, ali to je opća na fila, ne ulazi u posebne potvrđene sunete. Znači, nema smetnje da klanja u tom periodu, kao i bilo kojem drugom periodu, osim ona zabranjena vremena kada je zabranjena klanjati na fila namaza. Uglavnom, znači, konkretno, znači, prije džumanskog farza nema potvrđeni i nepotvrđeni suneta osim dva rekata tehijetul mešđida. A ispravno je, znači, u praksi kako bi trebalo praktikovati, a to je u stvari konkretno u našim situacijama, našim džamijama, a to je da nije ispravno da se ustaje i da se klanja zajedno sa ljudima drugim koji klanjaju ta neka četiri rekata, jel? Nije ispravno, niti to treba pravdati, se oni da kaže pa dobro da ne bi ja bio izuzetak, jel? Pa ja zanijetim opću na filu, ja klanjam, ja uopće ne računam klanjam ono što oni klanjaju, nego ja klanjam nešto za sebe da ne bi ja bio, jel, padao ljudima u oči zbog davi i razna druga filozofiranja, ne, nego baš obrnuto, treba sjediti i treba, ako neko priupita i ako se ukaže prilika, se kaže da nije potvrđeno da se klanjaju ta četiri rekata, ispravno je da se ne klanja ništa osim dva rekata prilikom samog ulaska i dolaska u džamiju. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje kaže, assalamu alaikum, alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Da li je došlo u hadisima da će Deđal imati neku posebnu jahalicu? Odgovor na ovo pitanje sljedeći. Što se tiče, znači, jahalice Deđala, bilježi Ahmed u svom usnedu od Džabira radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jel, jahruđu deđalu, kaže, izaće, pojavit će se deđal, kaže, fi hafqatim mine dunja wa idvari mine ilm, pojavit će se, znači, u zadnjem momentu, fi hafqatim mine dini wa idvari mine ilm, znači, pojavit će se u vrijeme kada vjera bude stješnjena i svedena na minimum, u malim granicama, kaže, o idvari mine ilm, kada bude vrlo malo znanja, kada bude nestalo znanja, kaže, o lehu arba'une lejleten jesihuha fil ard, i kaže, on će imati 40 noći sa kojima će, jel, putovati po zemlji. Kaže, el jeum minha kesenne, kaže, dan od tih 40 će biti poput godine, eljeum minha kešehr, a dan od tih, znači, 40 će biti poput mjeseca, valjeum minha kele džumuati, a, znači, treći put, a dan
od tih 43. znači dan biće poput sedmice, poput džume. Kaže thumma sa'iri ayyamihi ka ayyamikum hadihi, a kaže ostali dan će biti poput vaših dana. Kaže u nasak ovo ono što nas interesuje, ovaj prvi dio opće poznat. Kaže walahu himarun yarkabuhu. I imaće, kaže, magarca kojeg će jahati. Kaže ardu ma bejne udunejhi arbauna zira'a. Kaže udaljenost između dva njegova uha, od magarca znači, udaljenost između dva njegova uha je 40 lakata. Znači, što ukazuje da će biti ogroman i da će biti velik. Znači, ovaj hadis sa ovim dodatkom bilježi imam Ahmed u svom usnedu i Hakim u svom ustedreku. Muhadis Hakim kaže sahihu lisnadi volam juharidžahu, kaže lanac prenosilaca ovog hadisa je vjerodostojan, odnosno ravi u tom lancu prenosilaca su, kaže, ravije koje su inače navodili Buhari Muslim u svojim sahihima, s tim da ovaj hadis nije stavili u svoje sahije. Muhadis Zehebi također kaže da ovaj hadis, kaže Allah šarti Muslim, kaže ovaj hadis je na šartu hadisa Muslima, odnosno znači u lancu prenosilaca su ravije koje inače Muslim navodi u svom sahihu. Međutim, jel, ono što je zanimljivo ovdje i što je vjerojatno negdje se i pročilo, jel, da je Ebu Ubeje, učenjak Ebu Ubeje, da je on u svom komentaru na knjigu od Ibn Kesira, na knjigu njegovu Nihaje, da u svom komentaru na tu knjigu, da je on prilikom opisa, kada navodi Ibn Kesir ovaj hadis, i navodi se opis magarca kojeg će jahati Dajjal, kaže on za ovaj hadis, kaže hada kelamu la yaquluhu rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže ovaj govor, znači ovo zadnje, znači da će udaljenost između njegova dva uha biti 40 laktova, kaže ovako nešto, kaže jel ne može, ne priliči da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže walaysa li muslimine an yusaddiqu sihatan nisbati ilayhi, i kaže ne trebaju muslimani da vjeruju u istini to stjel da se ovo pripisuje Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je bitno kao komentar na ovo, jel, kao odgovor na ovu tvrdnju od ovog komentatora Ibn Kesirove knjige, Ibn Kesirove knjige An-Nihaje, je to do stvari da neprihvatljivo ovo kako je, na koji način je ocijenio ovaj hadis i odbacio ga. S kakve strane? Prvo, što ovaj hadis od Džabra radijallahu anhu, kojeg bilježi imam Ahmed u svom usnedu i Hakim u svom ustedreku, da taj hadis, znači, da je lanac prenosilaca vjerodostojan, da su ljudi, znači, u lancu prenosilaca pouzdani, da ni sa koje strane, jer tim ljudima se ne može pripisati da su slabi i neprihvatljivi. A opće poznata stvar je da svaki hadis čiji je lanac prenosilaca vjerodostojan i čiji je lanac prenosilaca povezan, da je taj hadis vjerodostojan, da ga prihvatljiv, da ga musliman treba prihvatiti, povjerati ono što došlo u njemu. Jel? I zato kad se kaže da mi vjerujemo Allahu Dželešanu i kaže vjerujemo u Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta vjerujemo u Allahov poslanika? Kaže vjerujemo da ono što nas je obavijestio u svojim hadisima, da je to hak i istina. I da navodimo sad riječ učenjaka koji govori u kojima se razumije obaveza da muslimani prihvate ono što je došlo u hadisima, pa makar to se često ne slagalo s njihovim ljudskim razumima. Poenta u tome znači da je hadis vjerodostojan sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je lanac prenosilaca spojen i tako dalje, od poznati šartovi vjerodostojnog hadisa. Kaže učenjak Ebu Muhammed Maqdisi Al-Muwaffaq, andalijski učenjak, u svojoj knjizi Lum'atu i'tiqad, poznato akidijskoj knjizi, kaže obaveza je, kaže
da vjerujemo u sve ono o čemu nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio, a došlo u vjerodostojnim predajama. Svejedno kad je bili mi prisutni tome što on govori ili bili odsutni. Na nama je da vjerujemo i znamo da je to hak i da je on istinu rekao. Koliko mi od toga svojim razumom razumjeli ili ne razumjeli, shvatili, ne shvatili, to ne utiče na ispravnost i na ispravnost značenja tog o čemu nas je obavijestio i na obavezu prihvatanja. Helem Neise, ono što je bitno ovdje se naznači, je to da nije ispravno, nije prihvatljivo da se negira, jer to je velika greška, jel? Da se negira ono što je došlo u hadisu, čiji je lanac prenosilaca vjerodostojan, čije su ravije pouzdane. Jer to u stvari predstavlja u stvari oholost i odbacivanje jasne istine koja je došla u vjerodostojnim hadisima. Treći vid neprihvatljivosti ovo što je izrekao i rekao ovaj učenjak, a to je u stvari, jel, kako to, jel, da mi prihvatamo, jel, i ne raspravljamo plaho o tome što je spomenuto o Dajjalu, njegovim svojstvima, njegovom ponašanju i svim čudesima koje će raditi. Znači sve to prihvatamo i za nas to prihvatljivo i to on može da uradi. Znači sve stvari koje su nadprirodne, koje su spomenute u hadisma, da će sa njim biti i džennet i nar, i vatra. Da će sa njim biti i džennet i vatra. Da će ubiti čovjeka i da će ga oživjeti. Da će narediti nebesima i da će iz nebesa past kiša. Da će narediti zemlji, da će iz zemlji odmah rasti, jel, rastinje. Da će, da će proći pored mjesta i reći, jel, to mjestu nek izbaci svoje, jel, svoja blaga iz sebe. I slične stvari koje su došle, jel, u vjerodostojnim hadisima. I sve mi to prihvatamo i kažemo, nije nikakvih problema, jel. Također da će samo što došlo na početku hadisa, hadis je znači vjerodostojan, da će prva znači ta godina njegovog boravka odnosno prvi dan njegovog boravka biti poput godine. Kako može biti jedan dan poput godine? Sve mi to prihvatamo i sve je to za nas prihvatljivo. E sad nam došlo ovo da njegov magarac, jel, da će veličina tog magarca biti da između dva njegova uha udaljenost, jel, 40 laktova, e to nam ne prihvatljivo i to treba odbaciti. Tako musliman, jel, ne pristupa, jel, hadisima u kojima došlo nešto što je njemu neobično. Nego ako prihvatamo druge stvari koje su još u kojima ima još veća nadnaravnost, zašto ne prihvatljivo ono u čemu ima manja nadnaravnost, jel? Uglavnom što se tiče ovog hadisa, jel, vrlo je bitna stvar da navedemo i to, jel, da ovaj hadis, znači sam, znači lanac prenosilaca, ravije u tom lancu prenosilaca su pouzdane i pouzdane prihvatljive ravije, znači nema u njima, nisu i kritikovali mu hadisi. Dovoljno to je da su učenjaci, pouzdani učenjaci u hadisu ocijeni vjerodostojnim, da su ovaj hadis ocijeni vjerodostojnim, prihvatljivim. Poput Hakima, Zehebija, Ibn Huzeime, a da o savremenim učenjacima i ne govorimo. Sve to dovoljno ukazuje da je ovaj hadis prihvatljiv i da ono što u njemu nema razloga da se to preispituje sa razumske strane, jel to u redu, nije u redu, možemo prihvatiti, ne možemo prihvatiti. Uglavnom, jel, ono što najbitnije, jel, za nas je hadis, u kojem vjerodostojan hadis u kojem se nešto potvrđuje. Na nama je da to vjerujemo da je to tako i zaista je to tako i tako će biti, jel, ako se govori u budućnosti. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje,
Kaže, assalamu alaikum, alaikum selam, rahmetullahi barakatu. U musnedu imama Ahmeda se nalazi hadis koji prenosi Ebu Bekr radijallahu anhu, za koji ših Abdul Kader Arnaut rekao da je dobar, a ših Albani da je vjerodostojan. Da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ni jednog muslimana koji radi neke rije, a zatim ode i abdesti se klanjajući dva rekata u kojima moli Allaha da mu taj grijeh oprosti, a da mu Allah neće oprostiti. Možete li nešto više reći o ovom hadisu? Allah vas nagradio. Što se tiče ovog hadisa, mislim da je dovoljno ovo samo što, sve ovo što je navedeno ili u samom pitanju, jel? Dovoljno to, jel, što su ova dva poznata savremena učenjaka muhadisa, što su ocijeni hadis, jel, prihvatljivim, jedan dobrim, jedan vjerodostojnim, to dovoljno ukazuje, jel, da hadis, znači, ima osnova, pogotovo da ima na osnovu više rivajeta, da se diže na stepen, jel, dobrog ili vjerodostojnog. I mnogi drugi učenjaci su ga ocijenili vjerodostojnim i prihvatljivim. Što se tiče, znači, to je sa strane lanca prenosilaca i ravija, nema nešto što ga čini, jel, munkerom, hadisom koji, sa kojim se ne može dokazivati, koji treba odbaciti. A sa strane samog značenja, jel, teksta hadisa, hadis nema nekog takozvanog nekareta, odnosno nešto što je oprično drugim šerijatskim tekstovima, odnosno hadis je njegovo značenje itekako jasno, a to je, jel, da musliman koji kada uradi neki grijeh pa se pokaje, Allah dželešanu za taj grijeh, još ako to spoji, jel, sa abdestom i sa namazom i toku namaza traži oprost za taj grijeh, jel, nema, jel, kao što je došlo u hadisu, jel, da nijedan musliman tako neće uraditi, znači da nakon što uradi neki grijeh pa abdesti pa klanja i traži oprost za taj grijeh, da Allah dželešanu neće oprostiti. Ovaj hadis, njegovo značenje se potpuno slaže sa mnoštvom ajeta u kojima je došlo, jel, da Allah dželešanu prima teubu svojih robova i traži i naređuje. Allah dželešanu naređuje mnogim ajetima da griješnici, a svi smo mi griješnici, da učinimo teubu Allah dželešanu, da mu se pokajemo, jel. A naravno, jel, teuba je ona sa kojom se prašta veliki grijeh. Veliki grijeh se ne može ne prašta sa činjenjem dobrih dijela, nego šart opraštanje velikih grijeha je da se muslima pokaje za njih. Tako da ovaj hadis, jel, u potpuno se slaže sa mnoštvom ajeta u kojima se naređuje i kojima se pojašnjava, jel, da Allah dželešanu prima teubu svojih robova. Tako da nešto posebno pričati u ovom hadisu nema potrebe i ne treba, jel, oko toga, jel, podizati neku posebnu priču, posebno neko dubinsko ili upitno značenje. Allah zna najbolje. Osmo pitanje. Assalamu alaikum. Alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, je li dozvoljeno muslimanu koji nije cijenjen u društvu da sjedi među društvom ili stolom gdje se pije alkohol? Znam da je u osnovi zabranjeno, ali mi se javila šuba zbog toga što sam prošao da imam Ebu Hanife rahimahullah, dok nije postao poznat u društvu, posjećivao takva mjesta. Allah zna najbolje, Allah vas nagradio. Znači, pitanje glasi, da li je muslimanu dozvoljeno, onom koji nije cijenjen društvo, da sjedi među društvom ili za stolom gdje se pije alkohol. I onda ovo što je spomenuto u vezi Ebu Hanife. Prvo, što se tiče samog, jel, propisa sjedinja za stolom za kojim se pije alkohol. Po ovom pitanju, jel, imamo konkretan hadis direktan koji govori o toj temi, a to je hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od Džabira radijallahu anhu: Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaq'ud ala ma'idatin yudaru 'alayha al-khamr. Kaže onaj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne sjedi za stolom za kojim se pije vino, odnosno alkohol. Hadis bilježi
bilježi ga Tirmizi, od Džabira radijallahu anhu, a također bilježi ga Imam Ahmed svom usnedu od Omera radijallahu anhu. Ovaj hadis sam Šejh Albani rahmetullah ali ga je ocijenio vjerodostojnim, u nekim drugim knjigama ocijenio ga dobrim, između ostalo bilježi ga Ebu Jala u svom usnedu i Bejheki u svom sunenu. Prenosi se također hadis ovaj od Omera radijallahu anhu u istom značenju. Ono što nas interesuje, a to je da vrlo bitna stvar, znači da ravije u lancu prenosilaca da su pouzdani osim jednog od njih, s tim da ima mnoštvo rivajeta koji podupiru jedni drugi, pa se hadis diže u najmanju ruku na stepen dobrog hadisa ili vjerodostojnog hadisa. Znači ovaj hadis, znači u najmanju ruku zbog mnoštva rivajeta i od mnoštva ashaba od koji je prenešen, diže se na stepen dobrog hadisa, ako bi rekli da su im ima određene slabosti. A dovoljno to je da su mnogi učenjaci ocijenili prihvatljivim, dobrim, vjerodostojnim, poput samog Tirmizi, Hasan al-Gharib, također Šejh Albani, također Šuaib Barnaut, znači da je Hasan, da je dobar na osnovu ševahida, drugih ajeta i tako dalje. Znači sa strane vjerodostojnosti hadisa, hadis je prihvatljiv i sa njim se može dokazivati, u najmanju ruku dobar, može se dokazivati ovo pitanje. A hadis znači ukazuje na to da nije dozvoljeno muslimanu da sjedi za stolom za kojim se pije alkohol. Znači, kad kažemo za stolom, misli se znači svejedno bilo za stolom u restoranima ili u kafićima, kafanama, slastičarnama i bilo gdje drugo, ako se za tim stolom pije alkohol. Smisao je ove zabrane, znači šta je mudrost ove zabrane, naravno vrlo bitna mudrost je u tome da se time ne uveličava mnoštvo griješnika. Jer kada musliman sjedi sa onim koji griješi, prema Allahu dželešanu sa pijenjem alkohola, bez obzira što on ne pije i što se ne slaže sa njima, osim ako sjedi radi Davida i upozori na to i nakon toga da ode od njih, znači ako musliman sjedi i prešućuje to i šuti, sjedi u njihovom društvu, on uveličava taj njihov skup sa jedne strane. Sa druge strane, on kao da je zadovoljan, kao da pokazuje da je zadovoljan sa onim što oni radi, jer šuti i sjedi sa njima. Naravno, u ovom dvome dovoljna šteta, sa strane, govorimo sa razumske strane, sa strane mudrosti, jer dovoljna je šteta da musliman sebi ne dozvoli, musliman muslimanka, da sjedi za stolom gdje se griješe Allahu dželešanu pijući alkohol. O tome govorili su mnogi učenjaci, da ne navodimo, uglavnom kao dokaz za ovo još se može i navesti i upotrijebiti ajet sa kojim učenjaci dokazuju inače da muslimanu, ovaj ajet koji ću navesti inšala, sa tim ajetom učenjaci dokazuju da muslimanu nije dozvoljeno da boravi u društvu oni koji čini grijeh Allahu dželešanu. Konkretno znači na tom sjelu, tom društvu čini se određeni grijeh, veliki grijeh prema Allahu dželešanu. Muslimanu nije dozvoljeno da sjedi sa tim društvom, borave sa njima, nego je sve dok oni promijeni to stanje normalno kako ga ako od harama koji gradi, pa čak i novotarija, jel? Muslimanu nije dozvoljeno na osnovu ovog kuranskog ajeta koji ću navesti da boravi među novotarima, bilo to jel od prisustvovanja mevludima za umrli ili mevludima za ovizon ili odlazak na dovišta i tome slično.
ovim kuranskim ajetom se to zabranjuje, a to su riječi uzvišenog u suri En-Nisa 140. ajet, gdje kaže uzvišeni: وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذَا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَعَلَ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. كاجا الله سبحانه وتعالى كاجا وقد نزل عليكم في الكتاب أفيش فامي سبوشتن أوبيعلن وكنيزي نجي ودرغم آيتو kaže en ida sami'tu ma yatila, kaže da kada čujete Allahove ajete, yukfaru biha wa yustehze biha, kada čujete da se Allahovi ajeti negiraju, da se čini kufr prema njima, wa yustehze biha, da se sa njima poigrava i izigrava. Naravno, ovo ne znači bukvalno da ljudi sjedi na nekom određenom mjestu i ismijavaju se sa Allahovim ajetima. Ajetima iz Kur'ana ili ajetima takozvani kevnije sa Allahovim stvaranjem. Ne misli se bukvalno ovdje. Znači, kaže kada čujete znači Allahove ajete da neko čini kufr prema njima, negiraj i poigrava se, smijava se sa njima, to ima šire značenje. Misli se na to znači da neko sjedi na nekom mjestu i da čini određen grijeh, sa čime u stvari, sa tim grijehom u stvari on se smijava. Znači govorimo ovdje o onima koji znaju da je to grijeh, znaju da je to haram i to radi, i to je u stvari time čine, jel, u kufr u Allahove ajete, i time se ismijavaju sa Allahovim ajetima, sa Allahovim naredbama i zabranama na takav način. I zato kažu nastavku ajeta: fela taq'udu ma'hum, i nemojte sjediti sa njima, nemojte sjediti sa onima znači koji tako rade, koji se znači činijeći velike grijehe ismijavaju, poigravaju i omaložavaju Allahove ajete u kojima je došla zabrana tih grijeha. Kaže: hatta yahudu fi hadithin ghayri, sve dok ne promijene svoje stanje, svoj govor. I nekom i da mislom. Ako to uradite, vi ste poput njih. U čemu poput njih? U grijehu. Potpomažete i uveličavate njihov grijeh. Inna Allah jamiul munafiqine wal kafirine fi jahannam jamia. Zaista će Allah dželešanu sakupiti i munafike i kafire u džehennemu. Znači ovaj ajet, za nje kažu učenjaci, ovaj ajet ukazuje na zabranu sjedenja i boravka muslimana u društvu sa ljudima koji čine veliki grijeh. Bilo od velikih grijeha pijenja alkohola, ismijavanja sa šerijatom, gibeta i slično tome, ili novotarija. Novotarija, znači mu fesir naglašavaju da se odnosi i na novotarije. Na osnovu ovog ajeta nije dozvoljeno prisustvovanje novotarijama za sve što se zna novotarije. Iz kog razloga? Šta je smisao ovog malo prije što smo naveli? Jer se time uveličava, time se znači uveličava broj onih koji čini grijeh prema Allahu dželešanu. A druga stvar, to je vid zadovoljstva sa onim što rade od griješenja, od tog grijeha koji grade. Mislim da je ovo dovoljno, jel, da bude odgovor na onu prvu stvar, a to je da nije dozvoljeno sjediti, muslimanu nije dozvoljeno da sjedi među društvom ili stolom gdje se pije alkohol. Znači na osnovu, prvo smo navodili konkretan hadis i onda smo navodili ajet koji u općem smislu ovo zabranjuje. U samom pitanju došlo je da osoba kapita kaže: znam da je ovo osnovno zabranje, ali mi se kaže javila šuba zbog toga što sam pročitao da imam Ebu Hanife rahimahullah dok nije postao poznat u društvu posjećivao takva mjesta. Iz navedenog hadisa i ajeta ne može se izvesti izuzetak da je dozvoljeno nekom ko je manje poznat ili manje cijenjen u društvu da on sjedi sa onima koji rade haram, piju alkohol i slično za stolom sa njima, a da onaj koji pozna da on ne treba. Takva razlika između ovog i onog, jel, nije spomenuta. Pogotovo onaj ko nije cijenjen u društvu, pogotovo nema smisla da sjedi, jel,
Zašto? Zato što ga niko ne benda, što se kaže, jel? Niko ne drži do njegovog kako bi ukorio tako nešto. I on nema sumnje, time samo uveličava taj, to griješničko kupljanje, to kupljanje na grijehu. Tako da pravljenje razlike između onog koji je cijenjen i onog koji nije cijenjen na osnovu niti šerijatskih dokaza, niti sa razumske strane, to nije prihvatljivo. A to što se, to što je negdje brat pročitao, da imam Ebu Hanife, dok nije postao poznat u društvu, posjećivao takva mjesta, na nekakvom jako sumnjivo i neprihvatljivo, da je prvo za vrijeme Ebu Hanife sigurno nije bilo mjesta, javnih mjesta gdje se pio alkohol. To u muslimanskoj državi, u hilafetu, u ono doba, čak i u današnje vrijeme u mnogim muslimanskim sredinama i zemljama, je neprihvatljivo da javno sjedi negdje ljudi da piju alkohol muslimani, muslimanskim, jačim muslimanskim sredinama. A kamoli ono doba, jel, za vrijeme Ebu Hanife, znači na javnim mjestima da se sjedi, toči i pije alkohol, tako nešto, jel, iako je bilo, to bi se obično prijavilo i bilo bi otklonjeno rukom od strane vladara. Tako da s te strane je vrlo sumnjivo to što se prenosi od njeg. A druga stvar, iako je to bilo tako, jel, ako uzmemo da je to zaista bilo tako i da je to tako radio Ebu Hanife, dok nije bio cijenjen, dok nije bio poznat, a poslije kad je postao, nije to radio, taj njegov postupak nije dokaz u šerijatu. Djela Ebu Hanife, imama Ahmeda, Šafije, Malika, njihova djela, njihov rad, njihove riječi nisu dokaz u šerijatu. To treba muslima svaki da zna. Nego za ono što oni uradi, za ono što oni kažu, treba tražiti dokaz. Za sve što kaže imam Ahmed, što kaže Ebu Hanife i oni, bez obzira što su imami ovog umeta, oni treba imati dokaz. Znači, ovo je vrlo bitna stvar. Kao što kaže, što je poznato pravilo, kaže la yustadallu bi aqwalihim wa afalihim. Ne dokazuje se sa riječima i dijelom učenjaka, wa yustadallu lehum, nego se traži njima dokaz za ono što su radili. Znači, ovo je vrlo bitna stvar i oko toga muslima ne bi trebao imati pogrešnog razumijevanja. Znači, postupci bilo kojeg imama ovog učenjaka ovog umeta, njihovi postupci nisu dokaz u šerijetu da nešto treba raditi, nešto treba raditi. Nego, dokaz u šerijetu je Kur'an, sunnet, vjerodostojan sunnet, ižma učenjaka, kijas, validan, ispravno šerijatski kijas. To su dokaze, argumenti u šerijatu. I sa njima se dokazuju. A djela ljudi nisu dokazi u islamu i šerijatu. Mada mi u praksi kažemo, jel, mi se ogledamo i ogledamo na učene ljude, na imame i tako dalje. Međutim, ne može biti argument od učenih, bilo bez obzira koliko on bio učen, koliko znanje imao, njegovo djelo, njegov rad, njegov postupak i njegove riječi same po sebi nisu dokaz o šerijatu. A mi držimo do njihove riječi, njihovih postupaka zbog toga što računamo da su oni zbog svoje učenosti nastojali da radi sve ono što je zasnovano na šerijatskim argumentima. Nadam se da je dovoljno jasan odgovor na ovo pitanje, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, a to je ujedno i zadnje pitanje večeras. Kaže, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pitanje glasi, često se dešava da na moja vrata zazvone ljudi koji prosi. Pored toga što se ti ljudi ponašaju oholo, nadmeno, često odbijaju sadaku koju im dajem. I s omalovažavanjem gledaju na tu sadaku jer je smatraju malom. Pošto ti ljudi dolaze gotovo svakodnevno, udijeli im onoliko koliko ima. A sve zbog toga jer znam za ajet i sure duha u kojem se naređuje da ne vićemo na prosjake. Moje pitanje bi bilo da li ja smijem osobama koje sam omalovažavanje gledam sadaku zalupiti vrata pred nosem i otjerati ih da vas Allah nagradi. Odgovor na ovo pitanje je da u samom, jel, u samom pitanju spomenuti, a to je kao što došlo u suri duha, jel? A to je da na
prosijake, ne treba ga lamiti i vikati. Naravno, kada oni na prosije na način koji priliči prosijaku, znači gdje je u pitanju jel, poniznost, stišan glas i na veoma lijep način dođu i prosi i traže, na takve ne treba povikati, nego je mustehab da onaj koji je mogućnost i ko može da im udijeli, a ko ne može ili jednostavno i neće iz određenog razloga nekad, nema grijeha u tome i nema smjetnje u tome. Znači, davanje, udjeljivanje siromašnjima je mustehab, a ne vađib. Ne davati nikom od njih, ako čovjek nikom ne bi davao od siromašnjih, od onih koji prosio, čovjek nema grijeha. Jel? S tim da je mustehab, da je dobro, da musliman se navikava, da udjeljuje, da daje, da bude plemenit, da ima osjećaja za drugi, da čisti svoj imetak, da zarađuje se vape, da sa tim jer djelima traži da se približi Allahu Dželešanu, da ga Allah Dželešanu zavoli i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, ono što je bitno kao odgovor na ovo pitanje je to da ne treba, da je zadnja stvar da se koristi to, bez obzira što ti ljudi jel, i omalovažavaju i samolažavanje gledaju na udjeljenu sadaku koja je po njima mala ili čak da se drsko ponašaju, ne treba uzvraćati istom mjerom, ne treba ih tjerati, galamiti, maršati, nego na lijep način naći lijep izgovor ili jednostavno čak i ne javiti se na vrata, osim naravno kad čovjek zna da su oni, ali jednostavno znači, imati lijep stil i lijep način u situaciju, u momentima kada čovjek neće i ne može da udjeli, poput toga da mu blagosilja riječima, da kaže da danas ne može dati, da danas nema za dati i tako dalje, pri čemu naravno musliman time ne laže, jer nije obavezan da svakom prosi, ako kogod zaprosi, da mu daje, pogotovo i upitno je davati prosijacima za koje se zna da su to ljudi koji su stvari, koji nisu prosijaci u pravom istinskom smislu, u stvari oni koji nema i koji laže šano iskušao siromaštvo, nego da to često znaju biti određene ljenčuge, bitange, ljudi koji nemaju ni edeba, ni kulture, ni obraza, koji u stvari zloupotrebljavaju svoje stanje, kojima je profesija da prosi, znači takvima čak jel, ako bi se obišlo davanje sadake, jel, znači ovdje stvar procjene često može biti bolje i korisnije nego u stvari dati i pomagati na onom na čemu jesu, pogotovo ako se zna da će takvi jel potrošiti možda određeni imetak u haramu. A ovdje konkretno, jel, ako se zna za te osobe da oni omalovažavaju, da im nije drago kada im se udijeli određena sadaka za koju oni smatraju da je mala i sa kojom nisu zadovoljni, možda oni očekuju da dobiju novac, a dobiju neku hranu i tome slično, ili očekuju da dobiju novac, a dobiju možda odjeću, pa odbijaju tako nešto. Ako u pitanju, znači, riječ o takvim prosjecima, znači, u osnovi bio bitna stvar, a to je da se zna da uopšte musliman, znači, musliman nije vađi da im udjeljuje. I nema grijeha u tome ako ne bi im udjeljivao. I čak, jel, može sebi musliman proizvesti problem ako navikne ljude, navikne i postane poznat po tome da kogod zatraži, on njegov daje, jel. I sami tim dovede sebe u nezgodnu situaciju, u stvari da navadi te prosijake na sebe. Gdje god da ide, gdje god da prođe, svi znaju za njih da on ne odbija, da uvijek nešto daje, pa onda postanu naporni, postanu dosadni, tako da i da čovjek time sebe dovede u nezgodnu situaciju. Pogotovo kad su u pitanju prosijaci kojima je prosijačenje profesija. Ali ono što je bitno ovdje se naglasi, a to je da musliman treba izbjegavati da
koristi ružne riječi, grubo i osoro ponašanje prema tim ljudima, da ih treba na lijep način, na uljudan način, jel, da ih skloni sa vrata, odnosno da ih na kulturan način, jel, da im stavi do znanja, jel, da im ne može dati, da im neće dati, odnosno čak konkretno za ovaj slučaj ovdje, jel, ne treba ovaj brat koji pita, znači da ostavlja njima dojam da im uvijek hoće dati nešto. Znači nekad da, nekad ne da. I da time, jel, u stvari i sam sebe oslobodi, jel, tog tereta, jel, da ne bi njima, jel, davao povoda i razloga da stalno mu dolazi. Uglavnom u osnovi vrlo bitna stvar, a to je da je davanje sadake mustehab, pa ko da ima nagradu sa iskrenim nijetom na lijep način, ko ne da i na lijep način se riješi i oslobodi te situacije, u tome inšala nema grijeha. Allah zna najbolje. S ovim smo završili naše večerašnje druženje. Molim Allah Dželešanu da nam u Kabuli, da nas okupi u svom dženetu Firdevsu, kao što nas je ovdje večeras okupio, da izučavamo Allahovu vjeru, da savjetujemo jedni drugi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u svim krajima svijeta, da im olakša njihovo stanje, da pomogne muđahide koji se bore na Allahovom putu, da pomogne potlačene, ugnjetene muslimane, da pomogne muslimane i u Burmi, i u Siriji, i na svim drugim mjestima gdje im treba pomoć. Molim Allaha dželešanu da i nama da teufika, da se uvijek sjetimo ove naše braće, što potlačeni od žena i djece i staraca, što muđahida, da kada god imamo priliku da dovimo za njim, da molim Allaha dželešanu da dadne teufika nama, da im dovimo na seždu kada padnemo, da im dovimo zadnju trećinu noći, da im dovimo u ovakvim prilikama, jer zaista dova je veliko, jako, jedno od najjačih oružja muslimana, kao što su nama dove pomagale u toku rata u Bosni, a osjetio to onaj koji je to osjetio, jer smo bili u vrlo slabom i nezahvalnom položaju. Tako isto molim Allaha dželešanu da olakša i pomogne našoj braći i sestrama u svim mjestima gdje im je potreba pomoć. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.